U skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, između ostalog, gradske općinske izborne komisije su nadležne da objedine rezultate izbora sa svih biračkih mjesta u gradu, odnosno općini, posebno za svaki organ za koji je vršen izbor, te da ih dostave Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine. Nakon unosa i kontrole rezultata za pojedina biračka mjesta utvrđene su nepravilnosti koje se odnose na činjenicu da je prilikom unosa u obrasce od strane biračkih odbora utvrđeno da broj glasačkih listića u glasačkim kutijama nije jednak ukupnom broju svih glasačkih listića, odnosno da je broj glasova kandidata veći od ukupnog broja glasova koje je osvojio politički subjekt tog kandidata. Također, prema stanju u pojedinim obrascima nije bilo moguće pravilno utvrditi izborne rezultate, jer od strane biračkih odbora pojedini obrasci nisu dostavljeni, nisu ispunjeni ili su djelimično popunjeni. Imajući u vidu navedeno, Gradska izborna komisija Tuzla je u ostavljenom roku podnijela Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine 16. novembra zahtjev za otvaranje vreća i pravilno objedinjavanje utvrđenih rezultata za redovna biračka mjesta na kojima birački odbor nije pravilno utvrdio izborne rezultate. 17. novembra, sat i 10 minuta iza ponoći, putem e-maila Gradska izborna komisija Tuzla je od Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine zaprimila naredbe kojima se odobrava otvaranje vreća sa glasačkim materijalom i brojanje glasačkih listića. Za potrebe otvaranja vreća i pravilnog objedinjavanja utvrđenih rezultata Gradska izborna komisija Tuzla je imenovala 4 tima te osigurala adekvatan prostor za otvaranje vreća i pravilno brojanje glasačkih listića, počev od 17. novembra u 11 sati pa sve do završetka brojanja uz obezbjeđenje mjera sigurnosti. O potrebi pravilnog objedinjavanja utvrđenih izbornih rezultata Gradska izborna komisija Tuzla je putem maila 17. novembra u 9:16 obavijestila sve političke subjekte kako bi akreditovani posmatrači mogli prisustvovati otvaranju vreća sa glasačkim materijalom i brojanju glasačkih listića. Politički subjekti su također obavješteni da akreditovani posmatrači mogu prisustvovati unosu podataka u aplikaciju Centralne izborne komisije počev od 12 sati. Akreditovani posmatrači političkih subjekata prisustvuju otvaranju vreća sa glasačkim materijalom, brojanju glasačkih listića te unosu podataka u aplikaciju.